Nakon što je spoljni ekspert u resoru kulture Dragan Koprivica sa ulaza u zgradu ministarstva poslao seriju poljubaca okupljenim učesnicima skupa podrške fakultetu za crnogorski jezik, oni su isprovocirani tim postupkom pohrlili ka ulazu i pokušali da uđu u zgradu. Niko nije povrijeđen, a na poziv organizatora učesnici skupa su se razišli. Dekan fakulteta za crnogorski jezik i književnost Adnan Čirgić kaže za Radio Cetinje da je Koprivica namjerno izašao da isprovocira okupljene građane. On je nas zamolio preko neke osobe iz ministarstva da se obrati skupu. Mi smo to odbili jer smo znali da je riječ o provokaciji. I pored toga što smo tri puta to odbili, on je izašao, ostatak ste vidjeli. On snosi odgovornost za provokacije koje je napravio. Fakultet će čekati do sljedećeg ponedjeljka da vlada postupi po zakonu. Ukoliko ne postupi po zakonu, mi ćemo zakonskim sredstvima braniti dignitet lični i ustanove koju zastupamo. Dugogodišnji radnik u kulturi Miodrag Gađić za Radio Televiziju Cetinje kaže da crnogorski jezik mora opstati. Bez crnogorskog jezika nema Crne Gore. Nema Crne Gore. Sve se nastoji da se, jer jezik je osnov civilizacije, osnov društva, osnov naroda. Bez toga nema. To se brisat po nijednoj osnovi ne može. To mora biti imperativ Crne Gore. S tim idemo u Evropu, u svijet. I studenti su imali poruku sa današnjeg skupa. Kao neko ko studira Fakultet za crnogorski jezik i književnost, ja bi najtoplije svakoga pozvala da upiše. Da upiše, obezbijedit ćemo sredstva da besplatno studiraju, neka dođu da vide što je to što mi izučavamo na taj fakultet. Skup podrške Fakultetu za crnogorski jezik i književnost održan ispred zgrade resora kulture na Cetinju okupljenim građanima obratio se profesor Boban Batričević koji je kazao da je vlada dužna da poštuje zakone i ustav kada je u pitanju Fakultet za crnogorski jezik i književnost. Ovaj grad i ljudi u njemu, ova zemlja i njeni građani ne mjere svoju veličinu brojem kvadratnih metara i stanovnika, već najsvjetlijom antifašističkom tradicijom, tvrdim bedemom građanske, sekularne i evropske Crne Gore. Dekan Čirgić je kazao da su se okupili ispred prazne zgrade Ministarstva kulture kojim danas upravlja honorarno angažovani stečajni upravnik i penzioner Dragan Koprivica. Od 24. decembra prošle godine fakultetu ministarstvo nije uplatilo ni jedan jedini cent pripadajućih sredstava. Optužit će nas šutra demagozi da su na ovome skupu prekršene mjere protiv korone. Pitamo ih od kojih će para fakultet nabaviti neophodna sredstva za zaštitu svojih studenata i zapošljenih od korone. Neuplaćivanjem novca naši gostujući profesori, istaknuti stručnjaci mahom iz inostranstva, ne dobijaju nadoknadu za rad. Varaju se ako misle da će ih tako počerati. Ne bruka se time Fakultet za crnogorski jezik, no vlada Crne Gore koja krši sopstvene mjere o privremenom finansiranju ustanova i zakonu budžetu. Čirgić je rekao da će sačekati odluku vlade i nakon toga preduzeti naredne korake ukoliko to bude potrebno.